Izrael je Ukrajini obezbedio obaveštajne podatke koji su joj potrebni za borbu protiv bespilotnih letelica, piše New York Times. Ranije izraelski ministar odbrane Benny Gantz na sastanku sa ambasadorima Evropske unije rekao da Izrael neće snabdevati Ukrajinu oružjem iz niza operativnih razloga, uprkos činjenici da jevrejska država nastavlja da podržava Kijev kroz humanitarnu pomoć, čiji će sljedeći paket biti dogovoren u bliskoj budućnosti. Pored toga, Gantz je obećao da će Izrael pomoći Ukrajini da razvije civilne sisteme ranog upozorenja na granatiranje, za što je jevrejska država od Ukrajinaca zatražila informacije o potrebama za sistemima protivvazdušne odbrane. Prema rečima ukrajinskog zvaničnika koji je dao nezvaničnu izjavu, podaci su korisni za obaranje dronova. Prema rečima savjetnika ukrajinskog ministra odbrane Jurija Saka, Izrael odbijajući da aktivnije pomogne Ukrajini u suprotstavljanju bespilotnim letelicama, lišava sebe mogućnosti da usavrši taktiku borbe protiv pretnji na sopstvenoj teritoriji. Napadi na ukrajinsku infrastrukturu od strane oružanih snaga Rusije počeli su 10. oktobra, dva dana nakon napada na Krimski most, iza kojeg prema navodima ruskih vlasti stoje ukrajinske tajne službe. Kako je rekao predsjednik Rusije Vladimir Putin, eksplozija na mostu stavila je Kijev u rang sa najodvratnijim terorističkim grupama i naprosto je nemoguće ostaviti takve zločine bez odgovora. Napadi se vrše na energetske, odbrambene, vojno-komandne i komunikacione objekte širom zemlje, od Harkova i Kijeva do Lavova i Ivano-Frankivska, izazivajući velike nestašice struje.